visto muchos animes sin saber nada de lo que mismo es la cancha. Se me fue este propio juego. ¿De? Sí, está. Está ahí, ahí. Hey. Ovaj neće. Kako? Ajde, digni se! Digni se! Evo, vidiš kad se digne. Vojna. Kada već? Ne mora se tiš. Para prije reda. Pokrovitelji, Ministarstvo poljoprivrede, Osječko-Baranjska županija i grad Đakovo. Županija gost, Bjelovarsko-Bilogorska županija. Dobrodošli na Đakovočki visno jabuke. Jabučini dani. I tradicijsko-obrtički sajam Đakovo Expo Zlatne ruke u petak i subotu 10. i 11. listopada. Vinkovci.